Koronavirus ono je ono što je obilježilo proteklih tjedan dana. Unatoč profesionalnosti uključenih u sustavi, pravovremene i pravovaljene dostupnosti informacija javnosti, panika je zavladala. Pokraj vlastitih očiju i jušiju vidjeli smo i čuli polovično. Od zdravih vidjeli bolesne ljude. Pohrljili u trgovine po šećer i brašno, makar je teško dok učiti zdravstveni utjecaj ovih namirnica na simptome koronavirusa, od kojeg oboljelih u Brodsko-Posavskoj županiji nema ako ih i bude smrtnost mu je toliko niska da nas sasvim sigurno koronavirus neće ubiti mi ćemo sami sebi doći glave u zadnjim satima prošlog tjedna poginuo je kod velike 21 godišnjaka kao ranim jutarnim satima prvoga dana ovoga tjedna na autocesti kod starog petrovog sela 34 godišnjak nisu držali potrebni razmak jedan od bankine drugi od vozila ispred sebe sradali su stradaće nažalost i još mnogi. Neće ih ubiti koronavirus, nego to što se ne žele pridržavati prometnih pravila i propisa. Proteklog tjedna objavili smo kako je Brodska bolnica u fazi izgradnje pristupa za osobe s invaliditetom koje će sada moći ući i na glavni ulaz stare zgrade poliklinike. Na bolničke suhodnike postavljene podne oznake za slijepe i slabovidne. I sve to tek u 21. stoljeću. I sve je to, osim onima na koje se odnosi, sasvim normalno. I zato neće nas ubiti koronavirus, nego će nam glave doći naša nezainteresiranost za tuđe probleme. Sami smo sebi najvažniji, a ne bi tako trebalo biti. Bjernici bi toga trebali biti posebno svjesni u ovim danima u kojima je započela korizma. Koliko nas se je odreklo jela u tim danima, ne da takvo odricanje ima smisla, te kako taj kruh daruju onome kome je potreban. Ali usko smo i lica I to je ono što će nam doći glave, a ne koronavirus. Od koronavirusa izlječeno je više od 97% registriranih oboljelih. No nepoznatog se bojimo više nego onoga što sami možemo učiniti i mijenjati ali lakše je, kako se to danas moderno kaže, ostati u svojoj zoni komfora i ne talasati previše dok se nas osobno ne tiče. Zato je Đuro tu gdje je. Ispituje tržište da vidi imali zainteresirani za kupnju hala i strojeva. Oglasili se to u prošlom tjednu. A da se graknulo puno prije prošle godine i da se pritislo one koji svoj posao nisu radili kako treba, danas možda ne bi bili tu gdje jesu. I to ne talasanje dok ne dođe voda do usta, to će nam doći glave. Ne koronavirus. Koronavirus doći će i proći, kao i druge bolesti koje su dolazile i odnjeće svoje žrtve, kao i bolesti prije njega. Ali neće nas ubiti ni približno toliko koliko ćemo mi sami sebe stajati glave. Ako se ne dogodi neko čudo, iako ne shvatimo da moramo početi gledati i slušati vlastitim očima i ušima, govoriti ono što mislimo, a ne slijepo slijediti vjerske ili političke vođe, ili još gore, ako odlučimo šutjeti jer nas se to ne tiče, jer šutnja nije uvijek zlato, kao ni okretanje leđa. Sve nas to može doći glave puno više negoli koronavirus.